Iz SDA još nema jasnog stava o kandidaturi Ćamila Durakovića za načelnika Srebrenice. Zamjenik predsjednika SDA Adil Osmanović poručio je da postoje određene nesuglasice, ali da nisu nerješive. S druge strane, SDP poručuje kako će podržati Durakovića ako bude nezavisni kandidat, ali ne i ako bude kandidat SDA. Na sve Duraković odgovara, očekujem prvobitnu podršku SDA, a onda i drugih stranaka. SDA će snažno podržati jednog kandidata za načelnika Srebrenice, baš kao i 2012. godine, no nisu željeli precizirati o kome se radi. Ni danas, nakon sastanka sa Durakovićem, ali i predstavnicima općinskog odbora SDA u Srebrenici, nisu zauzeli konačan stav da je kandidat upravo Ćamil Duraković. Pa mi smo kao predsjedništvo SDA također najbliži kandidaturi za Ćamila Durakovića, ali konačnu odluku će donijeti općinska organizacija SDA Srebrenica. Mi želimo i činit ćemo sve da se sve probosanske stranke okupi oko jednog kandidata u Srebrenici na predstojećim općinskim izborima. Duraković poručuje da očekuje podršku SDA, čiji je svojevremeno bio i član glavnog odbora, no da je sve u rukama lokalne organizacije SDA u Srebrenici. Evo, ja prvenstveno očekujem podršku stranke Demokratske akcije, onda svi drugi. Potvrdio je Duraković i da će biti još razgovora sa drugim političkim opcijama. Na pitanje novinara zašto se ne može potvrditi kandidatura Durakovića, Osmanović odgovara da još postoje određene nesuglasice. Nisu velike razlike, određene suglasica, možda malo ređeg viđanja i razmjena informacija, kontakata, i današnji sastanak sa predsjednikom opštinske organizacije za Srebrenica i načelnikom općine Srebrenica, vidjeli smo da tu zaista i nisu neke velike razlike i da ćemo vrlo brzo doći do potpuno usaglašenih stavova. Sa druge strane, iz SDP-a kažu da će podržati Durakovića ukoliko on bude zajednički kandidat za načelnika opštine Srebrenica probosanskih stranaka. Kako su naveli, SDP je i na proteklim izborima za načelnika ove opštine u Republici Srpskoj podržao Durakovića kao nezavisnog kandidata. Cijenimo kako je vrlo korektno, dobro uradio svoj posao kao načelnik Srebrenice i spremni smo ga ponovo podržati kao nezavisnog kandidata. Dakle, ne vidim da ima prostora za bilo kakvu promjenu. To je jasno rečeno i SDA i gospodinu Durakoviću. Ako će biti kandidat SDA, ne može računati na podršku SDP-a i tad će SDP imati svog kandidata sam ili zajedno s nekim drugim političkim partijama, kad je u pitanju Srebrenica, vidjet ćemo. Ako će biti neko drugi kandidat SDA, SDP će podržati gospodina Durakovića kao nezavisnog kandidata. Iz općinskog odbora SDA u Srebrenici, čiji se stav očekuje u narednim danima, nisu željeli komentirati rad Ćamila Durakovića, no poručuju da će učiniti sve da SDA ima jednog člana za kandidata za načelnika opštine Srebrenica.